4 porodice poginulih boraca i 2 ratna vojna invalida iz Lopara danas su od ministra rada i boračko-invalidske zaštite Republike Srpske Petra Đokića primili rješenja o novčanoj pomoći u visini od po 8.000 konvertibilnih maraka. Novčana pomoć namijenjena je za stambeno zbrinjavanje ovih porodica. Pa bolje išta nego ništa. Kad nemaš ništa, izgubila sam muža, sama živim. Klizišta su pošla, kuća je stara. Riječ je o posebnom programu potpunog stambenog zbrinjavanja porodica poginulih i ratnih vojnih invalida u svim opštinama Republike Srpske, za koji je od 2008. godine izdvojeno oko 100 miliona konvertibilnih maraka. U opštini Lopare današnjim uručenjem rješenja porodicama obuhvaćenim ovim programom stambeno zbrinjavanje boračkih kategorija je okončano. U Loparama je preostalo samo još jedna porodica stambeno zbrine dodjelom stana i to smo pitanje danas dogovorili i riješit ćemo u narednih 20 dana i tako završiti poseban program potpunog stambenog zbrinjavanja u opštini Lopare. Isplata nepovratne novčane pomoći kakva je danas uručena porodicama u Loparama obezbijeđena je za još 1260 korisnika u svim opštinama Srpske, rekao je ministar Đokić, napominjući da je program obuhvatio više od 5.000 porodica. Da naši borci osjete da borba u kojoj su učestvovali ne samo da je dala jednu najveću tekovinu, a to je Republika Srpska, da i na drugi način država prema ovoj kategoriji ima poštovanje i brine o njima, u granicama naravno ekonomskih mogućnosti. Načelnik opštine Lopare Rado Savić rekao je da je zadovoljan što je u ovoj opštini stambeno zbrinjavanje boračkih kategorija okončano, izražavajući nadu da će vlada Srpske pomoći i stanovništvu Lopara ugroženom klizištima tokom velikih poplava u maju. Ono što moram i što sam ministru rekao da sam nezadovoljan, to je odnos vlade prema situaciji u kojoj se našla opština sada kada su u pitanju klizišta, jer evo i među porodicama koje su zahvaćene klizištima 16 porodica iz kategorije porodica poginulih i ratnih vojnih invalida je praktično sa neobnovljivim kućama. Savić je rekao da je na području opštine Lopare klizištima direktno ili indirektno pogođeno više od 2000 ljudi, a ukupna šteta procjenjuje se na 15 miliona konvertibilnih maraka.